nijedan junior u srpskom sportu uopšte nije upamćen da je imao takav sportski razvoj u juniorskom uzrastu. Znači, od svetskog juniorskog prvenstva u Bressanonu, gde je osvojila bronzanu medalju, do zadnje kroz prvenstva Evrope, Amela Terzić, gde je osvojila zlatnu medalju. Amela Terzić se 9 puta pela na pobjednička postolja na evropskim i svetskim takmičenjima, od čega je 4 puta bila evropski prvak. Osim kontinuiteta velikih rezultata koje ima Amela Terzić, ona je po svim kriterijumima koje je postavio Olimpijski komitet za 2012. godinu najbolja. Nikako nećemo da zapostavimo rezultat bilo koga, niti da kažemo da je to neki sport koji je manje zastupljen u svetu nego što je atletika. Znamo dobro da je atletika najzastupljeniji sport u svetu, normalno sa 202 države, to je najjača federacija u svetu. Međutim, oni su sami izabrali te kriterijume i po tim kriterijumima Amela Terzić je ubedljivo najbolja. Mi znamo da je ovo bila olimpijska godina i znamo da je Olimpijski komitet najveću pažnju posvetio olimpijskim igrama, ali znamo i jednu stvar, da je Amela Terzić do sada, ovo je 4. put, bila u kombinaciji za izboljeg najboljeg sportiste i uvek je neko drugi lobirao, da li je to bilo plivanje, da li je to bio odbojka, a evo i sada vaterpolo, da ona bude zaobiđena. Iz pouzdanih izvora znam još jednu stvar, da kada sam bio i družio se negde sa Đorđem Višackim, da mi je rekao da u svakom slučaju kada se upoređuju individualni i kolektivni sportovi, a to je bilo negde na početku njegove funkcionerske karijere, kada smo bili zajedno u Tampere, gde je Amela bila najuspešniji mladi sportista EOF-a, rekao mi je da u Olimpijskom komitetu postoje strogi kriterijumi izbora sportiste i kada se nađu dva sportiste približno istih kvaliteta, uvek je prednost individualnom sportu. I to nije samo u našem Olimpijskom komitetu, nego i u celom svetu. Prema tome, ja znam da je vaterpolista Mandić osvojio bronzanu medalju na olimpijskim igrama, međutim, u njegovoj konkurenciji, u juniorskoj konkurenciji, on je po bilo kojim kriterijuma bio slabiji od Amele Terzić. Amela Terzić je imala ponude nekoliko država da nastupa za njih. Među njima je to bila Turska, Nemačka, u prvom momentu je bila čak i Bosna. Međutim, ona se odlučila i nastupaće i tako je i ona. Američki univerziteti su imali puno ponuda, imala da ide na američkim univerzitetima, međutim, ona je se odlučila da nastupa za reprezentaciju Srbije. Ovakvom politikom Olimpijskog komiteta prema Ameli Terzić, ona se faktički tera i Srbije, jako budu sigurni ona to neće uraditi, a prave neke suprotne pokušaje, kao na primjer vraćanje Kajekašice Janić, koja je isto na jedan ovako približan način bila oterana iz srpskog sporta i kada je postigla najveće rezultate za reprezentaciju Mađarske, sada se ponovo vraća